Ova vlada ostvarila je najveći rezultat u istoriji Srbije, smatra premijer Dačić. Nacrt zakona o uređenju prostora i zgradnji ostavlja prostor za zloupotrebe, ocenila direktorka Agencije za borbu protiv korupcije Tatjana Babić. U 18 časova 11 minuta i kalendarski počela zima. Dobro večer, gledajte Telefakt, moje ime je Miloš Jeremić. Premijer Srbije Ivica Dačić kaže da je ova vlada ostvarila najveći rezultat u istoriji Srbije i da je potpuno spremna za prvu međuvladinu konferenciju sa Evropskom unijom 21. januara sledeće godine. Ovo je istorijsko vreme i ako ne iskoristim ovu situaciju i ovako poboljšan tretman Srbije u međunarodnoj zajednici, promašit ćemo ono zbog čega postojimo, rekao je Dačić. Mi postojimo zato da bismo radili u interesu građana Srbije. I ova vlada se bazira isključivo na rezultatima. Ostvarili smo jedan istorijski cilj, a to je, bez obzira šta je ko sve pričao u prošlosti, ko se zalagao za koje političke ciljeve, ova vlada je uspela da Srbiji donese datum za otpočinjanje pregovora o članstvu u Evropskoj uniji. Premijer se osvrnuo i na sve češće pominjanje vanrednih parlamentarnih izbora, istakavši da oni nisu aktuelna tema. Onaj ko misli da treba da se ide na izbore, trebalo bi da kaže šta je loše uradila ova vlada i u čemu je ona prepreka daljim reformama, kazao je Dačić novinarima posle polaganja kamena temeljca za novu tekstilnu fabriku Flash Serb u Apatinu. Napominjući da oni i predsednik naprednjaka Aleksandar Vučić nisu razgovarali o izborima, Dačić je dodao da su izbori uvek mogući ukoliko bude problema u funkcionisanju koalicije, iako u društvu postoji takvo mišljenje građana koje je drugačije od vladinog. Prvi potpredsednik vlade i lider Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić negirao je da se u vladajućoj koaliciji razmatra varijanta rotiranja funkcije između njega i premijera Ivice Dačića. Nikada fotelja, moja sujeta i taština nisu bili razlogom mog političkog delovanja, niti će to biti u buduće. To je sve što imam da vam kažem, rekao je Vučić za List Danas, odgovarajući na pitanje da li bi prihvatio premijersku funkciju ukoliko bi mu Ivica Dačić to ponudio kroz još jednu rekonstrukciju vlade. Direktorka Agencije za borbu protiv korupcije Tatjana Babić ocenila je da nacrt zakona o uređenju prostora i izgradnji nudi rešenja podložna različitim tumačenjima, kao i dostavlja prostor za slobodnu interpretaciju i zloupotrebe. U pisanoj izjavi dostavljenoj medijima Babićeva je ukazala da je korupcija u građevinarstvu bila i ostala ugrađena u zakonska rešenja. O tome svedoči podatak da je u ovoj grani crno tržište zastupljeno sa više od 40%, da je samo u Beogradu 10 miliona kvadrata divlje gradnje, a u čitavoj Srbiji 1,3 miliona bespravno izgrađenih objekata, navela je Babić. Ona je dodala da se u pravno uređenim državama propisi i urbanističke norme temelje na dva osnovna principa, poštovanju svojine i na konceptu javnog dobra. Nacrt ovog važnog zakona nije ispoštovao ova osnovna načela, niti predstavlja ono što bi trebalo da bude važan korak u uvođenju reda u urbanizam, zaključila je direktorka Agencije za borbu protiv korupcije. Kulturni centar Azerbejdžana i Privredna komora Srbija-Azerbejdžan zajedno sa ambasadom ove republike u Srbiji otvorili su nove kancelarije u ulici Kralja Milana u Beogradu. Svečanosti su između ostalih prisustvovali potpredsednik srpske vlade i ministar spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija Rasim Ljajić i narodni poslanik i član poslaničke grupe prijateljstva sa Azerbejdžanom Dragomir Jakarić. Obraćajući se prisutnima, ambasador Azerbejdžana Eldar Hasanov zahvalio je svima koji su pomogli da ova kancelarija bude otvorena, a posebne reči zahvalnosti imao je za svoje, kako je rekao, prijatelje, ali i braću Rasima Ljajića i Dragomira J. Karića. Hasanov je ovom prilikom istakao da azerbejdžanski investitori žele Srbiju kao pouzdanog partnera, ali da lično stiče utisak da spora administracija usporava dolazak tog kapitala u Srbiju. Zbog toga je zamolio vice premijera i ministra Ljajića da u svojim razgovorima utiče na predsednika vlade, prvog potpredsednika i, kako je rekao, osvedočenog prijatelja Azerbejdžana, predsednika Tomislava Nikolića, da se što hitnije to promeni. Tokom svečanosti potpisan je i protokol o saradnji između Beogradskog i Azerbejdžanskog kulturnog centra. Na severnoj zemljinoj polulopti danas u 18 časova i 11 minuta počela je zima, dok u istom trenutku na južnoj polulopti počinje leto. Na dan početka zime obdanica je najkraća, a noć najduža, podsjetilo je Astronomsko društvo Ruđer Bošković.
Sunce je u Beogradu danas izašlo u 7 časova i 13 minuta, zašlo tačno u 16 sati, dok je obdanica trajala 8 časova i 47 minuta, a noć pred nama trajeće 15 sati i 13 minuta. Na kraju Telefakta sledi vremenski izveštaj za nedelju 22. decembar. U Srbiji sutra jutro hladno sa slabim do umerenim mrazem u kotlinama i dolinama maglovito. Tokom dana u većini predela biće pretežno sunčano, samo bi se u Timočkoj krajini magla mogla zadržati veći deo dana. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura kretaće se od -6 do -2, maksimalna dnevna od 5 do 10 stepeni. U Beogradu jutro hladno sa slabim mrazima u nižim delovima grada i sa maglom. Tokom dana biće pretežno sunčano. Vetar slab jugoistočni, minimalna temperatura biće -2, maksimalna dnevna 8 stepeni. Gledali ste Telefakt, hvala što ste i večeras bili sa nama. Prijatno večer.